Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike opisivao stanje ashabima onih ljudi koji su daleko od istighfara, onih ljudi koji su zaboravili na Allaha dželešanuhu i koji ustrajavaju na svojim grijesima, a ne vraćaju se Allahu dželešanuhu sa istighfarom i sa oprostom. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada vidite čovjeka da mu Allah dželešanuhu daje obskrbu, olakšava mu u svakom pogledu, a on i dalje čini grijehe, znajte da ga Allah dželešanuhu tada želi da kazni. Pa je zatim proučio kuranske ajete: felemma nesu ma dhukiru bihi fatahna alejhim abwaba kulli shay. Kaže uzvišeni Allah: onda kada oni zaborave na mene, tad ćemo i mi vrata svakog dobra otvoriti. Hatta idha farihu, pa onda kada oni u tom griješenju i tome što im Allah dželešanuhu otvorio svaki hajr, svako dobro, a oni dalje griješe umjesto da budu zahvalni, kada budu radosni na tome i sretni i zadovoljni, tada će Allah dželešanuhu im poslati kaznu, bolnu kaznu, i oduzeti im u jednom trenutku sve što su posjedovali. Shodno tome, nemojmo sebi dozvoliti da nas grijesi odvedu u zaborav na Allaha dželešanuhu i da budemo oni koji su spomenuti u ovome kuranskom ajetu,